U ajetima koji slijede proučenim imamo moment u kome se obistinjuje to zašto je Allah dželle šanu odabrao Jusufa alejhiselatu vesselam i dao mu posebnost kad je u pitanju tumačenje snova, da je na kraju vladar bio prisiljen da traži tumačenje, koji je na određen način stavio Jusufa na određeno vrijeme u zatvor da se riješi problema, misleći kad ga stavi u zatvor sve će biti kako treba. Naprotiv, dželle šanu dolazi njem san u kome on vidi nešto nejasno i krupno da ga čeka. I stoji kad nekome nepravdu učiniš jednu riječ da mu kažeš kako ne valja, ako je čovjek osjeća grižu, ima mehanizam, nisi rahat dok se to ne, a doli da ubiješ nepravedno čovjeka, da ga zatvoriš da moraš posljedice imati. Allah subhanahu wa ta'ala takve ljude koji prkose, znači nepravdu čine drugome, budu događajima razotkriveni. Tako i same riječi u objavi kada je rekao Melik u objavi kako kaže jel še'nu وقال أعوذ بالله من الشيطان الرجيم وقال الملك إني أرى 7 بقرات سمان يأكلهن 7 إجاف و7 سنبلات خضر وأخر يابسات يا أيها الملأ أفتوني في رؤياي إن كنتم للرؤيا تعبرون. kad je rekao Melik, ja sam vidio u snu 7 debelih krava kako jedu 7 mršavi i 7 klasova zelenih, a drugi osušeni. Ja ejuhel mele, o skupino, protumačite mi, ovo mi je nešto nejasno. Ako znate tumačiti sam. Dolazi moment u kome se onaj koji je trebao upravo da spomene Jusuf da je u zatvoru, vladaru i neke detalje, već je on prethodno podučen i znao je da Jusuf tumači snova i htio je, i ovaj ovdje ajet potvrđuje da Jusuf a.s. i kad je mu je napomenio nije zaboravio na Allaha subhane, ali mi je htio staviti do znanja da kaže vladaru da je u zatvoru i da na određen način bude od onih koji će znati koga je stavio u zatvor. Jer u ajetu koji slijedi qalu adghasu ahlam, kažu to su snovi, u njima je nešto izmiješano, nije nam jasno, nejasno. Ahlam, kad se nešto izmiješa, imamo sliku nejasno pred sobom, zove se san, znači koji ne moraš lako da protumačiš. Al-ahlam, wama nahnu bi ta'wilu al-ahlam bi alimi, mi takve snove ne možemo tumačiti, nismo mi oni koji znamo o tim snovima. وقال الذي نجا منهما, onda je rekao onaj dvojice, jedan što je spašen, jer jedan već bio obješen i ptice su ga jele, a ovaj što je ostao, šta kaže tad? وقال الذي نجا منهما وذكر بعد امه, وذكر prisjetio se nakon koliko vremena. Koga se prisjetio? Jusuf a.s. i ono što mu je rekao da ga spomene, ana unabbiukum bi ta'wili, ja ću vas obavijestiti o tumačenju toga, fa arsiluni, pošaljite me, dajte mi, znači mogućnost da odem da tražim od Jusufa a.s. upravo tumačenje toga. Pa je rekao Jusuf, ejuha siddiku aftina fi 7 baqaratin siman yakuluhunna 7 ijaf wa 7 sunbulatin وسبع سنبلات خضر وأخر يابسات لعلي أرجع إلى الناس لعلهم يعلمون. O iskreni Jusufe, znači ovdje ga je nazvao nadimkom jer je vidio da je onaj san što je prethodno protumačio da je jedan obješen ostao živ, znači moment dokazalo se da je istin. Jer kad je poziva ga tim nadimkom, ti što istinu govoriš, reci nam i za ovo šta je sad. Jer obično tad kad ljudi sve obje, onda se vraćaju učenu čovjeku, Allah, dogodilo se tako. Znači zbog nekih događaja dželle šanu otkriva, on zbog ovoga vidio da ovaj obješen, on ostao živ, naziva ga tako i poziva kada Jusufu, ejuha siddiq, o ti iskreni Jusuf, eftina, daj nam odgovor, daj nam fetvu fi 7 baqarat, u 7 krava debeli kako jedu 7 mršavi i 7 klasova zeleni, a drugi osušeni, la'alli arji'u ila an-nas la'allahum ya'lamun, da odem ljudima i kažem da oni znaju šta se. Znači ovdje Jusuf a.s. znači dobiva moment kojim se vraća, قال تزرعون 7 سنين دابا فما حصدتم فذروه في سنبله إلا قليلا مما تأكلون. Subhanallah,
da je bilo nečega na srcu da kare, Allah što nisi me spomenuo, neći ti kazat san, reci mi ovo slovio, odmah kaj tako ti je, tako i tako. Allah ga podučio, mora da poduči i prenese ono što mu je dato i odmah daje odgovor. Kale tezraun seb'a sinin, kaže sijat ćete znači 7 godina uzastopno, fama hasadtum fadaru, pa ono što uberete zadržite to fi sumbuli, u klasovima, osim ono što uzmete da jedete. Znači sačuvajte, nemojte sve, osim ono što jedete zadržite, ovo neka čeka svoje, jer će imati momenat. Thumma yati min ba'di dhalika sab'un shidad, nakon 7 plodnih godina 7 teški shidan, neće rađati, neće biti to. Yakulna ma qaddamtum lahunna, to što ste zadržali za njih, to ćete pojesti. One će pojesti 7 godina gladnih, 7 oni rodni. Znači ovdje ljudi sad često se olakome da dođe sluša 10 godina da nešto ne rađa. Allah subhanahu wa ta'ala može dati nekad da ne daje plod zemlja, da ljudi siju, ali da ne daje, da se uvjere u znakove koje Allah subhanahu wa ta'ala ostavlja. Ovdje Jelle še'nu iz mudrosti otkriva da je moć u njegovoj ruci Jelle še'nu i da će se dogoditi znači što Allah propisao. Yakulna ma qaddamtum lahunna illa qalilan mimma tuhsinun, znači poješće sve to osim ono što ste od malo znači ostavili i sačuvali. Summa yati min ba'di dhalika amun fihi yugathu an-nas wa fihi yasirun, a onda će doći godina, summa yati min ba'di dhalika amun fihi yugathu an-nas wa fihi yasirun, a iza te godine nam doći će godina u kome će Allah subhanahu wa ta'ala spuštati bereket i kišu i Allah subhanahu wa ta'ala znači da će da ljudi se napoje i da nakon žeđi i svega se vrati ponovo na stanje kao da je znači bilo prvobitno. ثم يأتي من بعد ذلك آم فيه يغاث الناس وفيه يعصرون وقال الملك ائتوني به, pa je tad rekao vladar dođite mi s njim. فلما جاءه الرسول قال ارجع إلى ربك فاسأله ما بال النسوة. Pravda, ovaj detalj kada je braćen i kada je vladar rekao dovedite ga, kada je došao poslanik, znači onaj koji treba da ga irđa ila rabbi, kaj vrati se vladaru i pitaj ga o stanju žena, onome što se dogodilo, ma balu nisvati allati qatana aydiyahunna, ona skupina žena što se porazala, pitaj ih o tom događaju, šta je to bilo. Znači ne želi da inna rabbi bi kejdihin alim. Jusuf a.s. osjeća da je nepravda zatvoren. Nije stvar da vam kažem sani budem izveden ponovo i na kraju na određen način da budem od onih koji je potvoren, jer ta potvora osjeća se čovjek, nije cilj u tome, a on zna znači da je proveo vrijeme nepravedno u zulmu i nepravdi od strane vladara. Pitaj te koji su uzrokom bili da ja budem sad tu, šta je to, šta se to dogodilo. Znači ovdje Jelle še'nu hoće da Jusufa izvede iz zatvora, ponosi to, da izađe u onome što mu pripada. Kale ma hatbukunna idravettunna Jusufa an nafsi, šta je to bilo kad ste govorili o Jusufu i kad ste htjeli o njemu upravo da znači sebi ga pridobijete. Va innahu la min as-sadiqin, zaista je on iskren. Kulna haša lillahi ma alimna alayhi min su, rekle su sve te, ne znamo o njemu ništa ružno. Znači Allahu se vraćamo da nismo o njemu ništa mi kazale ružno. Qalat imratul aziz al-an has al-haq, sad je došao od momenta treba otkriti stvar. Danas se znači dokazuje da je istina istinom. Ana rawadtuhu an nafsi, ja sam prema njemu znači htjela da učinim ono što sam htjela. Wa innahu la min as-sa, on je istinu govorio, znači on je potvoren nepravedno. Dalika li ja'nama anni lam akhunhu bil ghaib, da bi se znalo da ga ja nisam znači u tajnosti htjela zavesti. Wa anna Allaha la yahdi al-kayd al-kha'inin, jer Allah neće uputiti one koji su nepravedni. U predaji da je prihvatila islam, da nakon ove priznavanja te, znači da se vratila uputi, da je bila od onih koji je vjerovala. وما أبرئ نفسي إن النفس لأمارة بالسوء إن
illa ma rahme rabbi, inna rabbi gafurur rahim. Ja sebe ne pravdam, znači nego korim sebe, zaista je čovjek sklon onome što je nevadalo, osim onom kome se gospodar njegov moj smiluje, zaista moj gospodar onaj koji puno prašta, koji je milostiv. Znači ovim događajima vidimo detalj da Allah subhanahu wa ta'ala potvorenog, znači pomogne mazluma, onome kome nepravda učinjena, da ga uzvisi, da onoga ko je prkosio nečim ponizi i vrati vladara, znači u poziciju da na određen način prizna i povjeri da ima neko ko zna više od njega, da mu ne koristi što je na vlasti, da, jer kad se uvjeri čovjek da se sam događa, da se stvari ostvaruju onako kako je on i da ono što je rekao čovjek, znači Jusuf a.s. kao poslanik, zato ovdje vidimo znači da nikako nije mogao vladar bez istine, bez upute. I dan danas svi događaji, istina i vladar uvijek imaju sukob. Vladar prkosi, istina pobjeđuje. Vladar prkosi, istina pobjeđuje. Vladar prkosi, istina. Vladar se mijenja, Allah ga ponižava, dovodi drugo, a istina ostaje istinom. U svakom vaktu i vremenu, znači ima sunnatullah da Allah subhanahu wa ta'ala štićenih pravde, štićenih onoga što je, i da Allah subhanahu iz mudrosti ne može se dogoditi da nevjernici nadvladaju vjernike, da iskreni budu poraženi nad lažnim i obratno, jer to onda ne bi se vidjelo šta je pravi put. A to što prođe nekad dugo vremena, što neke stvari moramo otrpiti, hadihil ajr, ana insan yu'jar wala dalik, čovjek će biti nagrađen zbog toga što je podnio u tim periodima iskušenja. I zato zaista ovim, znači porukama Jusufa a.s. i iskušenja zatvora i nečega vidimo čvrstinu u dosljednosti istini. Nije stvar izaći iz zatvora, stvar je bit na uputi u zatvoru, mimo zatvora, braniti istinu. To je ono što Allah subhanahu wa ta'ala gleda u srca svojih robova i na tome se zaista čovjek dokazuje kad je u mogućnosti, znači da izađe iz zatvora, kaj la neće. Allah zna, nama je došla vijest prije koliko godina dana da neko Arabi kaj neće da izađe iz zatvora dok kralj ne prizna da je sve napravljeno za to. Kralj je već umro, šta se dogodilo? Neće iz zatvora kući. Hoću da nam Allah presudi, dok ne priznaš da si nas nepravedno zatvarao, tražit ću svoj hak na sudnjem danu, ubij me što se raditi. Ona krupno, ne, ti si me odvojio od porodice, ostavio si me u poziciju, optužio si me javno pred svima i da ti ja pređem, ne, hoću da prizna zgrije na ovo, bolje ti je ovdje nego na sudnjem danu. Ona to istina, čovjek kad ga povrijediš, kad prema njegovom, znači čovječnosti, ponosu udariš, onda to je moment krupne uvrede. Treba, znači oprostiti, prijeći. I zato zaista, zahvala Allahu subhanahu wa ta'ala da čovjek bude od onih koji uviđa da istina jača od laži. Da čovjek osjeća, znači da Allahova je pomoć neminovna onima koji su na uputi i da svake spletke znači mi to svako u svom svakodnevnom životu možemo dokučiti. Što smo bliži ibadetu, istini, predanosti Allahu subhanahu wa ta'ala, sve lakše dolazimo do i sve šejtan gubi veću, znači gubi bitku pred nama. Što smo slabiji imanom, šejtan nam bliže. I zaista u dolasku do cilja čovjek treba se imanom uvijek naoružati i biti spreman da bi, znači šejtanove spletke bile donje i da Allah subhanahu wa ta'ala bude štićeni u uputi. Molim Allah subhanahu wa ta'ala da inša Allah ta'ala budemo od onih koji će na uputama poslanika alaihim sallatu wasalam naći ibret i pouku, koji će se koristiti od događaja prethodnih poslanika alaihim sallatu, ojačati imanski i ustrajavati u davetu i pozivanju na Allahov put, da inša Allah ta'ala ove lagane spletke koje nas okružuju u davetu ne budu ništa drugo dogo nagrada nama i sutra dokaz nakon koliko godina kako će davet selefa i prethodnih generacija ojačati i da će se ljudi stiditi i čuditi otkud da pravi mermer na mezaru i da zaključava džamiju i znači da dođe generacija koja će im spominjati po ružnom. A zahvala Allah subhanahu wa ta'ala što nas učinio, znači od onih koji tragaju za uputom i trude se da žive i rade i ostali sa tim. Kul qavli hada wa astaghfirullah li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim.